بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هلا الله وصلوات السلام على الله وبصانيك ملنيك محمد عليه الصلاة والسلام njegovu časnu porodicu, plemente ashabe i sve koji ih u dobro slijede do sudnjega dana. Cijeni gledatelji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Evo nas u današnjoj emisiji sa surom Al-Alaq. Sa prvim ajetima koji su došli poslaniku sallallahu alaihi wa sallam od Allaha Đelešanu u objavi Kur'an i Kerima. Sura je naravno mekanska, to je prvo što je objavljeno, prvih pet ajeta su prvi objavljeni i ona cjelokupna u prijevodu značenja glasi. Bismillahirrahmanirrahim, iqra bismi rabbike alladhi khalaq. Čitaj u ime gospodara tvoga koji stvara. Khalaqal insana min alaq. Stvara čovjeka od ugruška. Iqra wa rabbuke al-akram. Čitaj plemenit je gospodar tvoj. Alladhi allama bil qalam. Koji poučava peru, allamal insane malam ja'lam, koji čovjeka poučava onome što ne zna. Kella innal insane layatgha, uistinu čovjek se uzobijesti, arraahu staghna, čim se neovisnim osjeti. Inna ila rabbika ruj'a, a gospodaru tvome će se doista svi vratiti. Araajta alladhi yanha, vidjeli ti onoga koji brani, abdan idha salla, robu da molitvu obavi. Ara'ayta in kana 'ala al-huda, reci mi ako on misli da je na pravom putu. Au amara bit-taqwa, ili ako traži da se komirima moli. Ara'ayta in kadhaba wa tawalla, reci mi ako on poriče i glavu okreće. Alam ya'lam bi anna Allaha yara, zar on ne zna da Allah sve vidi. Kalla لَإِنْ لَمْ يَنْتَهِ لَنَسْفَعًا بِالنَّاصِيَةِ, ne valja tako. Ako se ne okani, dohvatit ćemo ga za kiku. نَاصِيَةٍ كَاذِبَةٍ خَاطِئَةٍ, kiku lažnu i griješnu. فَلْيَدْعُ نَادِيَةٍ, pa neka on pozove društvo svoje. سَنَدْعُ الزَّبَانِيَةٍ, mi ćemo pozvati zebanije. كَلَّا لَا تُطِعْهُ وَسْجُدْ وَقْتَرِبْ, ne valja to. Ti njega ne slušaj, već molitu obavljaj i nastoj da se gospodaru svome približiš. Ovo je prijevod značenja kuranske sure Al-Alaq, što znači ugrušak ili zametak ili zakvačak, ili kako je poznata u nekim predajama kao Iqra bismi rabbike alladhi khalaq po prvom ajetu ili po dijelu prvog ajeta. Iqra bismi rabbike. Ova kuranska sura definitivno zaslužuje puno više od jedne emisije u ovom serijalu. Međutim, praksa je bila evo da svakoj suri posvetimo jednu emisiju, pa ćemo i ovoj, moleći Allah subhanahu wa ta'ala, da nas uputi ka onome što je najvažnije i najbitnije da se spomene, a vezano je za ovu kuransku suru. Prvih pet kuranskih ajeta ove sure objavljeni su kao prva objava, prvo što je došlo poslaniku sallallahu alejhi ve selleme u Mekki. Naime, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem znamo da je prije poslanstva imao običaj, pogotovo par godina pred samu objavu, da se osamljuje na brdu Nur, na brdu svjetlosti u pećini Hira. Nije to bila pećina klasična, duboka, ne znam koliko metara i stotina metara, nego je to jedan procjep 2-3 metra u stijeni. Odakle se vidjela cijela Mekka. Poslanik Soselem se gore penjao, potrebno je nekih 40-50 minuta da se popnite na to brdo, stjenovito. I tu ostaje i po nekoliko dana, razmišljajući o Allahu Đelešanu, razmišljajući o svijetu, o stvaranju, onome što se dešava oko njega. Nije čekao objavu, nije to radio zato što se nadao da Allah Đelešanu objavi, nego je dolazio povlačići se od tadašnjeg mnogobožačkog društva i od onog zla kojeg su radili njegovi sunarodnjaci, ispinjao se visoko iznad toga i razmišljao Allahu subhanahu wa ta'ala o gospodaru i stvoritelju svjetova. U jednom od tih njegovih izlazaka na brdo svjetlosti, na Džebel Nur, u mjesecu Ramazanu Allah Đelešanuhu mu je poslao Meleka Džibrila, koji ga je čvrsto stegnuo
da je poslanik sa selem pomislio da će izdahnuti. I onda mu rekao, ikra, čitaj. Ali selam je odgovorio, ma ne bi kari, ja ne znam čitati. Nisam od onih koji znaju čitanje. Pa je to Džibril ponovio 3 puta, svaki put ga stegnuši, i onda 4. put kazao, ikra bismi rabbike alladhi khalaq. Čitaj s imenom ili u ime gospodara tvoga koji stvara. To je bila prva objava i prve riječi i prvih ovih 5 ajeta. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se vraća kući preplašen. Nije zato što se on bojao, zato što je po prirodi bio kukavica, jer da je bio takav ne bi se smio popeti na to brdo i ostati gore i noću i nekoliko noći sam, jel? Nego zato što se bojao alejhi salatu ve selam da možda nešto u životu nije pogriješio prema gospodaru, pa da to nije najava kazne. Ispričao je svojoj supruzi Hadidži šta se desilo i rekao je, pobojao sam se za sebe. A onda ona kao razumna i razborita žena kazala mu je, ne, tako mi je Allaha. Nije tako kako ti misliš. Ne trebaš se bojati. Tebe Allah nikada neće osramotiti niti poniziti. Na osnovu čega ona to zaključila? Kaže dalje, zato što ti održavaš rodbinske veze, uvijek govoriš istinu, pomažeš one koji su slabi i u potrebi i siromašni i staneš uz ljude kada im je to najviše potrebno. Ona je istaknula ovih 4-5 poslanika sa selem osobina i zaključila da takvog čovjeka Allah Đelešanu nikad neće poniziti niti osramotiti. I da je to u stvari dobro za njega, a ništa loše. I znamo da je s njim otišla kod svog amidžića Varka ibn Neufela, koji je imao znanje iz prijašnjih objava, pa mu je kazao da je to melek koji je od Allaha poslan i drugim poslanicima poput Musa i da je to objava. I rekao mu, ako me Allah poživi, ja ću stati uz tebe. Tako je bila prva objava, tako su došli prvi ajeti poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. Prva riječ je ikra, čitaj. Poslanik s.a.v. je rekao ne znam čitati i nije znao čitati alejhi salatu vesselam. Nije znao čitati prije svega zato što je vrlo malo ljudi na cijelom arapskom poluotoku među Arapima znalo čitati. To su znali tadašnji samo Jevreji. Nisu imali Arapi ni jednu knjigu na arapskom jeziku, pa je čitanje i pisanje bilo u potpunosti zanemarano, sve se usmeno prenosilo. A drugi moment koji je još bitniji jeste da Allah Đelešanu i svoje mudrosti nije dao da poslanik s.a.v. nauči čitati i pisati do kraja svog života. Zato što kaže gospodar svjetova u Kur'anu Kerimu, ti nikad nijednu knjigu nisi čitao, niti si je svojom desnom rukom pisao. Inače, posumnjali bi oni koji laži iznose. Tako da Allah subhanahu wa ta'ala iz svoje mudrosti odredio da Muhammed alejhi selam ne nauči čitati i pisati. Da ga ne bi optužili da sam izmišlja i piše Kur'an. Jer je već čitao knjige i pisao, pa je samo sastavio nešto od onoga što je čitao. Nikad nije čitao knjigu i nikad nije pisao. I to nije nikakva mahana i manjkavost za poslanika alejhi selam. Naprotiv, kada je on u pitanju, to je vrlina. Zato što je on znanje koje je imao od Allaha Đelešanu direktno preko Džibrila dobijao. Sa izvora znanja. Nije trebao ljude da od njih uči, niti knjige da iz njih uči. I to je vrlina za poslanika alejhi salatu vesselam i jedna pozitivnost da ga se ne bi optužilo da je Kur'an rukom svojom sastavio. Međutim, za sve ostale ljude, mimo poslanika alejhi salatu vesselam, vrlina je da znaju čitati, pisati i da uče i stječu znanje čitanjem i pisanjem. Iqra bismi rabbike alladhi khalaq. Čitaj. Poslanik s.a.v. je rekao ne znam čitati. Zato što nije znao čitati alejhi salatu vesselam s jedne strane, a i Džibril alejhi selam mu nije donio ništa da pročita. Nikakav papir, nikakvo platno na kojem je nešto pisalo. I to nije ni uvjet, jer u arapskom jeziku kara, jakra ili ikra glagol podrazumijeva i recitiranje, to jest kazivanje onoga što čovjek pamti i memoriši. Tako da nema smetje da nekome kaže se ikra, čitaj, a da on u stvari iz svoje memorije nešto kaže, to jest pročita ono što već zna bez papira. U ime gospodara tvoga, to jest s imenom, spomeni Allaha Đelešanu kada čitaš, kada učiš i traži pomoć od njega i nadaj se bereketu i uspjehu s njegovim imenom u čitanju, u učenju, u stjecanju znanja. Gospodara tvoga koji stvara, kaže se u ovom prvom ajetu, uopćeno
gospodara koji je stvoritelj svega. Vidjet ćemo da ovih prvih pet ajeta Allah subhanahu wa ta'ala iznosi činjenice, iznosi ono oko čega su se slagali tadašnji mnogobožci u Mekki. Nisu oponirali poslaniku alejhi salatu vesselam ovih prvih pet ajeta. Ništa im tu nije bilo sporno. Gospodar počinje poziv i objavu ljudima s onim što oni razumiju, što prihvataju. A to je da Allah, gospodar njihov, da ih je stvorio, da ih on poučava i da je plemenit. Sva ta značenja su oni poznavali i nisu im bila strana i prihvatali su ih. I objava je počela s onim što oni mogu lahko prihvatiti. Čitaj u ime gospodara tvoga koji stvara čovjeka od ugruška. Prvi ajet govori o općenom stvaranju, a onda u drugom ajetu stvara čovjeka. Allah subhanahu wa ta'ala stvara čovjeka od ugruška ili bukvalno od ugrušaka. Ovdje riječ alak je došla u množini. Misli se na čovjeka kao ljudsku vrstu, kao ljudski rod, pa su svi stvoreni od ugruška. Korkut rahmetullahi alejhi je preveo ugrušak jer se to u stvari odnosi na zgrušanu krv. Međutim, naći ćemo u drugim prijevodima zakvačak ili ovjesak. Zato što je u stvari glagol alaka znači zakačiti ili objesiti nešto. I u tom se krije jedna kuranska muđiza. Allah Dželešanu u prvim ajetima objave spominje nešto što su ljudi tek 1000 godina i više poslije otkrili, a to su faze u razvoju čovjekovog stvaranja, to jest u razvoju embrija, pa nakon toga fetusa. Naime, u prvoj hefti, nakon začeća, zametak ili embrij putuje kroz jajnike do maternice i onda u drugoj hefti ili početkom druge hefte se kači ili lijepi bukvalno za zid maternice i počinje tu da se hrani. Sa zida maternice počinje da se hrani i lagano razvija. On se bukvalno zakači, zalijepi za zid maternice. Pa ovaj kuranski izraz alak je itekako precizan. Odnosi se na zgrušanu krv, što to jest, i odnosi se na nešto što se zakači, a upravo se embrij zakači početkom druge hefte u maternici, za zid maternice i tu počinje da se hrani. Allah subhanahu wa ta'ala prvim ajetima nas upućuje na faze čovjekovog stvaranja u utrobi njegove majke. Halakal insana min alak, čovjeka je stvorio od ugruška ili zakvačka, to jest od zametka. Ko je stvorio čovjeka? Allah subhanahu wa ta'ala. Ovdje imamo odgovor na pitanje od čega je čovjek stvoren i koga je stvorio. Odmah u početku, u prvoj objavi. Ko je stvorio čovjeka? Kako je čovjek uopće postao? Jedno od temeljnih pitanja kojim se bavi nauka filozofije, o bitku čovjeka. Evo Allah subhanahu wa ta'ala odmah u prvoj objavi odgovara. On je stvorio čovjeka od zakvačka ili zametka. Iqra bismi rabbike alladhi khalaq, khalaqal insane min alaq, iqra wa rabbuke al-akram. Čitaj, plemeniti gospodar tvoj. Ponovo se ponavlja riječ iqra, čitaj. Ponovno se stavlja do znanja svima muslimanima, svima onima koji vjeruju u objavu. Važnost čitanja, važnost stjecanja znanja kroz čitanje. Dva puta se, u početku sami objavljaju prvim ajetima, dva puta imamo čitaj, čitaj, čitaj. Jasna poruka svakome onome ko razuma ima. Da Allah subhanahu wa ta'ala nam stavlja u obavezu da učimo kroz čitanje i pisanje, kako ćemo vidjeti u četvrtom ajetu. Iqra wa rabbuke l-akram, čitaj plemeniti gospodar tvoj, to jest on je najplemenitiji. U ovim ajetima također tri puta se poslaniku sallallahu alejhi ve sellem kaže rabbuk, tvoj gospodar. A govorili smo da riječ rab, gospodar, ne znači samo vladar i gospodar koji ima svoje robove, koji njima upravlja, nego isto tako znači onaj koji se brine o svojim robovima i koji im daje svoje blagodati. Pa je tu jedan vid bio smiraja za poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da je uz njega njegov gospodar koji se o njemu brine, koji će se pobrinuti o njemu i na njegovom putu daljnjim poziva u islam. Iqra wa rabbuka al-akram, čitaj plemeniti gospodar tvoj, ekrem, Allahovo svojstvo i ime, da je najplemenitiji, ne može se porediti njegova plemenitost sa plemenitošću koju imamo kod stvorenja, kod ljudi i bilo kojeg drugog stvorenja. Allah subhanahu wa ta'ala najplemenitiji. U čemu je plemeniti gospodar tvoj, u čemu se ogleda njegova plemenitost? Prije svega kroz stvaranje čovjeka.
Allahova najveća blagodat prema nama je stvaranje. Da nema stvaranja, da nismo stvoreni, ništa drugo od blagodati ne bi imali niti bi se uopće spominjalo. A potom, poslije stvaranja, najveća blagodat je čitanje, to jest znanje, učenje. Pa zato sljedeći ajeti nam kažu Ellezi alleme bil kalem, gospodar tvoj plemeniti, čija se plemenitost između ostalog ogleda i u podučavanju peru, to jest pisanju. Pogledajte, čitanje pa pisanje, jedno drugo podrazumijeva. Allemel insane malem jalem, koji čovjeka podučava onome što ne zna, čitanje i pisanje jednako je znanje, podučavanje. Prva objava u stvari nam govori o važnosti znanja koje dolazi kroz čitanje i kroz pisanje. Pisanje također, kalem, među prvim stvarima koje Allah subhanahu wa ta'ala stvorio, olovka ili pero kojim se piše i kojim Allah zapisao sudbine, svega što će se dešavati svi stvorenja, njegova važnost je ogromna i možemo shvatiti važnost pisanja, recimo ako zamislimo da u današnjem našem savremenom životu izgubimo slova gdje god se ona nalazi. Zamislite samo da nema slova u knjigama, da nema slova u našoj međusobnoj komunikaciji, pismima, pa čak i ovim danas elektronskim. Zamislite da nema slova na putokazima, na reklamama, transparentima, na onome gdje se piše koja radnja zove, kako se koja škola zove itd. Da jednostavno nemamo slova. Život današnji bi bio potpuno nemoguć bez slova. Iako je nauka toliko napredovala i sve postalo moderno, mi smo bez slova nesposobni. I Allahova Đelešanu velika blagodat je u pisanju. To jest u tome što je ljude naučio čitanju i pisanju. To je Allahova Đelešanu znanje. Povrh toga, znači čitanje i pisanje je osnovni alat ili način stjecanja znanja, jer i ono znanje koje usmeno čujemo da nije zapisano, ono se zaboravi. I šta bi mi imali od današnjeg znanja velikog, ogromnog nasljeđa koje su nam ostavili islamski učenjaci kroz stoljeća islama, šta bi imali da nije bilo pisanja, koliko bi do nas došlo i šta bi mi od toga svega uopće znali. Tako da je čitanje i pisanje temelj u učenju, a Allah Đelešanu je taj koji podučava čovjeka, kako kaže u ovom ajetu, podučava čovjek onome što ne zna. I poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kome na nekoliko mjesta u Kur'anu kaže gospodar svjetova, da ga on podučava onome što ne zna. Makunte tedrim el kitabu vole limanu. Ti nisi znao ni šta je knjiga nevjerovanje, pa ga Allah podučio. U alleme kemalem te kuntalem, i kaže Allah poslaniku, i Allah te podučava onome, podučio onome što nisi znao, i preko poslanika sa selem također sve nas. Allah je Adema podučio imenima svih stvari, stvorio je jezike i podučio ljude njima, stvorio je pero i naučio nas pisanju i čitanju, dželle vala. Pa čak i ono što danas imamo od savremenih naučnih dostignuća, Allahovo Đelešanu je plemenitost i blagodat, jer je on dao ilham, nadahnuće određenom naučniku i istraživaču da dođe na određenu ideju i da otkrije nešto. To je opet od Allaha subhanahu wa ta'ala nadahnuće koje on daje svojim robovima, onima koji se trude u nauci. Tako da je Allahova subhanahu wa ta'ala blagodat prema ljudima velika, prije svega u znanju. Ljudi misle da je najveća blagodat imetak. Međutim, imetak čovjeka čini objesnim, kako ćemo vidjeti u sljedećim ajetima, a znanje ga čini pred Allahom subhanahu wa ta'ala poniznim. I onaj ko uči spominjući Allahu ime na početku svog znanja, učeći radi Allaha Đelešanu, svjestan da ga je njegov gospodar stvorio i kako ga je stvorio i da gospodar daje znanje, njega njegovo znanje samo više još čini poniznim pred gospodarom svjetova. Ne dozvoljava mu da se oholi. A onaj ko ne uči na takav način može sebe dovesti u situaciju da ga znanje dovede u stanje oholosti nad ostalim stvorenjima gdje će se osjetiti superioran nad ostalim ljudima. Poruka ovih prvih pet ajeta je jasna, govori nam o važnosti znanja, čitanja i pisanja, a najvrijednije i najvažnije znanje koje trebamo učiti znanje o Allahu Đelešanu, i ono nam je ovdje upravo i predstavljeno. Da je Allah Đelešanu gospodar naš koji nas je stvorio i koji je sve stvorio, da je on najplemenitiji plemenit, da je daje mnoge svoje blagodati i da nas podučava on, Đelevala, i čitanju i pisanju i svakom znanju koje nismo znali. To su svojstva gospodara svjetova spomenute ovih pet
kuranskih ajeta prvi. I to je najbitnije znanje, najkorisnije znanje bez kojeg nam drugo znanje neće koristiti. Ako čovjek ne spozna svoga gospodara i put prema njemu, džaba mu svo ostalo znanje, neće naći sreću niti ovoga, niti budućeg svijeta. Imamo i znanje koje nije korisno. Imamo znanje od koje nema nikakve koristi, čitanja raznih knjiga kojima nema nikakve koriste. Ima znanja koje čovjeka može odvesti u zabludu. Zato je važno da čovjeka čita i uči ono što je korisno i da na početku spomeni bismilu i da moli gospodara svjetova da ga poduči jer je znanje od Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato nas gospodar svjetova u Kurani Kerimu uči dovi rabbi wa kur rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma, gospodaru ti moje znanje povećaj. Onaj ko želi znanje, prije svega Allahu subhanahu wa ta'ala, o Allahu i vjeri, pa o svemu drugoj, treba o drugom moliti, treba moliti Allaha dželešanu da mu to znanje poveća jer je znanje kod gospodara svjetova. Ukratko ovih prvih pet ajeta objave nas upućuju na učenje, na čitanje i tako su muslimani to ozbiljno i prihvatili u prvim generacijama da su od nepismenih beduina i Arapa postali u samo jednom stoljeću najprestižnija civilizacija tada poznata na zemaljskoj kugli. Pretekli su i Bizant i Perziju i u nauci dostigli ono što dugo, dugo vremena i stoljeća današnja Evropa tada nije uspjela saznati i nije uspjela dostići. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas usmjeri ka ispravnom znanju, korisnom znanju i da se ove prve objave držimo, da čitamo i da učimo. Nakon ovoga Allah subhanahu wa ta'ala pojašnjava da čovjeka znanje koje nije stečeno na ovaj način i imetak koji je stečen na pogrešan način može dovesti u stanje obijesti i oholosti. A o tome ću ako Bog da u drugom dijelu emisije nakon kratke pauze. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kella innal insane le jatga. Uistinu čovjek se uzobijesti. Arraahu stagna, čim se neovisnim osjeti. Nakon ovih prvih pet ajeta, koji su prva objava, Allah subhanahu wa ta'ala je objavio neke druge ajete iz druge sure, pa se ponovno objava vratila i dopunila ovu kuransku suru Ikra do kraja. Gospodar svjetova nam govori o čovjeku obijesti kada se vidi neovisnim, to jest kada osjeti da je neovisan. Od koga neovisan? Neovisan od ljudi, ali u stvari ne, kad čovjek osjeti i zamisli da je neovisan i o svome gospodaru, onda se skroz obijesti. Dok god zna i svjestan je svoga gospodara, da ga je on stvorio i svjestan je da je nastao od zakvačka, od embrija, da prije toga ništa nije bio i kako je njegov razvoj išao, dok je god toga svjestan, on se neće ponašati obijesno i oholo prema ljudima. Međutim, kad se osjeti neovisnim i Allahu dželešanu, kada njegovo vjerovanje u Allaha oslabi ili ga nema nikako, onda postaje obijestan, ohol, prelazi granice u zlu. Kada se osjeti neovisnim. Sama neovisnost finansijska u ljudima ili bilo kakva druga nije sporna. Naprotiv, ona je poželjna da se čovjek trudi da bude neovisan o bilo kome osim o Allahu subhanahu wa ta'ala. Međutim, tada treba gledati da imetak stječe na halal način, da ga troši u halal i da ga ne brani onima koji u njemu imaju pravo kroz zekat i kroz sadaku. I ako to radi sve sa Allahovim imenom, molići Allah da mu svemu tome pomogne, ponizan prema svome gospodaru, svjestan da je on taj koji je najplemenitiji, koji mu daje svoje blagodati, koji ga uči svemu, pa uči ga i tome kako da taj metak stekne, onda je on ponizan pred Allahom Đelešanu i nije obijestan. Ako nije tako, onda je slučaj Karuna, kojeg Allah subhanahu wa ta'ala spominje u Kur'anu Kerimu, jednog od faraonove svite, koji je rekao kada su ga ljudi upozorili na njegovo ponašanje i pozvali da se Allaha boji, kazao, ovo što imam stekao sam svojim znanjem. Znači, ja imam znanje i to sam stekao sam. Što u nas ljudi kažu sa svojih 10 nokata. A zaboravlja da mu je Allah Đelešanu to znanje dao, dao mu zdravlje, dao mu razum. Allahu je veliki blagodati kroz znanje, jer znanje da bi čovjek imao mora imati razum, mora imati sluh i vid kako bi mogao stjecati to znanje.
Tako da su to sve velike Allahove blagodati Allaha koji je el-ekram, najplemenitiji, plemeniti. I onda dolazi još jedan lijek. A lijek je također prije toga spomenut, da se sjetimo da Allah nas je stvorio, kako nas je stvorio, čega nas je stvorio, da nas On podučava, pa da smo za njim koji nam je On dao stekli tu neovisnost. A onda još jedan lijek na kraju, inne ila rabbika ruđa. A svi ćemo, a gospodaru svome, svi će se ljudi vratiti. Svi ćemo se Allahu subhanahu wa ta'ala vratiti da bi nam sudio i oni koji su uspjeli da zasluži Allahu milost, a oni koji su propali njegovu kaznu. Onaj koji je toga svjestan ne može se oholiti nad ljudima i ne može biti obijestan. To je lijek za ljudsku dušu koja vjeruje u ovaj kuranski ajet. Vidjet ćemo da kroz ovu cijelu kuransku suru ovdje se spominje povratak Allahu, spominje se ahiret, proživljenje, sudnji dan. Vidjet ćemo da kroz ovu kuransku suru, ako je pregledamo cijelu, imamo svih šest imanskih šarta. I evo, nek bude jedna zadaća za sve nas pa i mene, da poslije emisije uzmemo, pročitamo ovu kuransku suru, pročitamo ju prijevodu, da se prisjetimo onoga o čemu smo slušali u emisiji i da pokušamo otkriti svih šest imanskih šarta, temelja imana i vjerovanja islamskog u ovoj kuranskoj suri. Dalje, gospodar svjetova nakon ovoga dijela u kome govori o obijesti ljudskoj i nepokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, iako je on taj koji je čovjeka stvorio i svemu ga podučio, dalje govori o čovjeku koji je poslaniku Muhammedu alejhi salatu vesselam branio da obavlja namaz kraj Kabe, a to je Ebu Džehl. Naravno, ajet je objavljen tim povodom, odnosi se na njega, ali se odnosi i na svakog drugog ko brani vjerniku da namaz obavlja i da Allahu dželešanu ibadet iskazuje. Naime, Ebu Džehlu je smetalo zašto Muhammed alejhi salam obavlja namaz kraj Kabe, pa je rekao jednom, ako i branio mu je to, upozoravao ga, pa je jednom kazao, ako te još jednom vidim, ja ću ti glavu u pjesak, to jest u zemlju na kojoj čelo spuštaš, jel glavu ću ti pritisnuti nogom. Pa je došao jedan dan i vidio poslanika alejhi selam da to radi i rekao je okupljenima tu koji su bili oko Kabe, ja ću mu sada svojom nogom stati na vrat i pritisnuti mu lice na zemlju na kojoj pada na sećdu. Pa je krenuo prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, međutim u momentu kada mu je prišao, počeo je se nazad vraćati i mahati rukama, prestravljen. Pa su ga upitali kad došao, šta ti se desilo, zašto nisi uradio ono što si kazao, kaže, između mene i njega se pojavio kanal, hendek, ispunjen vatrom i vidio sam strahote i krila. Pa sam pobjegao. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslije kazao da mi se samo primakao, meleki bi ga raskomadali komad po komad. To je događaj koji se spominje u hadisu sa Ebu Džehlom i na njega se odnose ovi kuranski ajeti u kome se kaže, a vidjeli ti onoga koji brani robu molitvu namaz da obavi. Onaj koji brani jeste Ebu Džehl, a rob je Allahov poslanik. Ovdje je nazvan robom. Mi znamo da kad govorimo šehadet, vašhadu ene Muhammeden abduhu u rasulu, svjedočimo da je Muhammed njegov rob i poslanik. Poslaniku sa oselem je bilo ponuđeno da bude kralj i Allahov poslanik. Ili da bude rob, Allahov rob i poslanik. Pa je on odabrao da bude rob i poslanik. Zašto? Zato što je robovanje Allahu dželešanu najveća počast. Najveći stepen koji čovjek može dostići jeste da bude iskreni rob gospodaru svjetova. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odabrao to svojstvo i taj opis, ali salatu selam, i Allah ga u ovoj prvoj kuranskoj suri potom i naziva. Ne kaže poslanik, nego rob, Allahov rob. A svi smo mi Allahovi robovi, priznao to neko ili ne priznao. A onaj ko prizna i tako se ponaša, on je kod Allaha dželešanu na najvišim mjestima i najvećim pozicijama. Vidjeli ti onoga koji brani robu molitvu da obavi? Reci mi ako on misli da je na pravom putu ili ako traži da se kumirima moli. Ovako je Korkut Rahmetullah Alejhi preveo. I može se ovako shvatiti.
da Ebu Džehl misli da je na pravom putu i poziva da se klanja kumirima i pored toga poriče i glavu okreće od ovoga u što Muhammed Ali salatu wasalam poziva. Međutim, ajde se mogu shvatiti drugčije, kako je velik broj prevodilaca je preveo i mu Fesira kazao, to je, reci mi, šta on misli ako je Muhammed na pravom putu i ako poziva da se dobro čini, poziva na bogobojaznost, a on okreće glavu i poriče. To jest, Allah subhanahu wa ta'ala ovdje mu govori, ima opcija, realna, jel, opcija, mogućnost da je Muhammed na pravom putu, da nije tako kako ti tvrdiš. Šta ako je Muhammed na pravom putu? I šta ako on poziva u bogobojaznost i dobro, a ti okrećeš glavu i poričeš? Šta onda? Zar ne znaš da Allah vidi? Zar on ne zna da Allah sve vidi? Pogledajte, ovdje opet nije kazano zar ne zna da će ga Allah kazniti, nego zar ne zna da Allah vidi? Samo je upozoren da postoji mogućnost logička, realna, da je Muhammed u pravu kao što jeste, da je na pravom putu i da poziva u dobro i bogobojaznost, a on okreće glavu i poriče, Ebu Džehl okreće glavu i poriče, Allah Đelešanu ga poziva da razmisli. Pogledajte Allahove milosti prema najvećem silniku ovog umeta, faraonu umeta kako je nazvan, koji je bio najveći neprijatelj Muhammeda alejhi selam u Mekki. Allah poziva njega da razmisli i sve silnike, da malo razmisli, da nije baš 100% onako kako oni misle da je. To jest, postoji mogućnost da nije tako da je neko drugi u pravu i da razmisle o tome. Da steknu znanje o tome, da shvate i prihvate. Pa kaže, zar on ne zna da Allah vidi, da Allah sve prati. Ovaj ajet je njemu upućen, ali i poslanik sa selem i svim vjernicima. Njemu da se boji i da odustane od zla koje čini, a poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da bude utjeha i smiraj, da zna da Allah subhanahu wa ta'ala sve prati. Pa prati i one silnike koji njemu stoje na putu i koji se protiv njega bore i koji su ga na koncu htjeli ubiti. Allah sve to prati. Allah nije nemaran prema onome što se dešava. Međutim, potreban je sabur iz Allahove dželešanu mudrosti, potrebno je vrijeme da se desi promjena. Pa je ovaj isti Ebu Džehl tek 14 godina poslije objave ove sure skončao i bio poražen. I 14 godina poslanik Soselen se borio i trudio i opominjao i pozivao. Trebalo je vremena i sabura da Allah Đelešanu iskuša jedne drugima i da dadne da se istina ukaže jasna. Elem ja'lem bi anna Allah jara, zar on ne zna da Allah sve vidi? To je opomena i svima nama. Kada nam naumpadne grijeh i duša poželi da pogriješi, da se sjetimo da Allah subhanahu wa ta'ala vidi, makar nas ljudi i ne vidjeli. Ne valja tako, Allah subhanahu wa ta'ala kaže. Kaže Ebu Džehlu i svima onima koji, pazite, spričavaju čovjeka da obavlja namaz. Mi to spričavanje obavljanja namaza imamo i danas, nažalost. Imate problem u školama gdje naša djeca ne mogu obaviti namaz na vrijeme. Imate problem na radnim mjestima gdje ljudi ne mogu obaviti namaz na vrijeme. Imate u većini firmi gdje ljudi ne mogu izaći na džumu namaz. Spriječava ih se ono što je njihovo osnovno, temeljno ljudsko, vjersko pravo, da se Allahu mole da namaz obavljaju. I vidjet ćemo što Allah Đelešanu poslije kaže o tome. Ne valja tako, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ako se ne okani, mi ćemo ga za kiku uhvatiti. Šta znači ovdje kika? To je u stvari, nasije je prednji dio glave. Misli se na čelo i dio ovaj glave gdje je kosa naprijed. Misli se na to, znači dio lica i dio glave koji je pokriven kosom. Nasije u arapskom jeziku se odnosilo inače kao fraza na čovjeka, na vlasnika tog dijela glave. Jel? Misli se na njega. Allah Đelešanu kaže da će ga ščepati za to. Također ovaj ajet, lenesfean, ovaj dio ajeta, to je glagol, može se odnositi da će taj mu dio glave, to jest lica i glave, pocrnjeti. Kao što će na sudnjem danu vjernici imati znakove na svojim licima u vidu nura i svjetla i bjeline svojih lica, tako će griješnici i zločinci imati crna lica i crne ove dijelove, jel, čela i glave, po tome će se poznati. Ajet se odnosi i na jedno i na drugo, da će biti ščepani za taj dio glave, a s druge strane da će ona pocrnjeti. Na svjetin kadibetin haltije kaže se kiku, lažnu i griješnu. To jest, čovjeka koji je lagao u svojim riječima
i koji je griješio u svojim postupcima, ali svjesno griješio. Ovdje ćemo naći u nekim studijama da, gdje se govori o nadnaravnosti kuranskog teksta, da je upravo taj čeoni režen ljudskog mozga ili prednji dio onaj glavi, prednji dio mozga, mjesto gdje čovjek donosi odluke, dio mozga koji je odgovoran za odluke i za laž i prihvatanje laži ili istini. Pa da je upravo taj moment vezan za ovu nasiju. Međutim, također, prednji dio glave, prednji čelo i prednji dio glave je upravo ono što čovjek podiže kada se oholi, kada se uzdiže nad ljudima, pa će upravo biti ponižen tako što će za taj dio glave biti ščepan i bačen u Allahovu kaznu. Nasujetin kadibetin haltije, kaže Allah Đelšanu, pa neka on pozove društvo svoje. Feljadu nadije. To su stvari oni s kojima je Ebu Džehl sjedio oko Kabe, s kojima je dogovarao borbu protiv islama, uglednici mekanski na koje se oslanjao, za koje je smatrao da stoje uz njega i da je s njima jak. Pa mu Allah Đelšanu kaže, evo pozovi to svoje društvo. Se ne drao zebanije, a mi ćemo pozvati zebanije. Zebanije su u stvari meleki čuvari džehennema, meleki kazne. Od riječi zebrn, što znači grubo odgurivanje i guranje, jer će oni grubo gurati griješnike u kaznu. Pa će Allah Đelešanu, kaže se ovdje, njih pozvati protiv ovih dunjalučkih silnika. Što jasno ukazuje da će kazna za njih, prava kazna, doći tek na ahiretu. Jer kakva god kazna čovjeka na ovom svijetu zadesi, ona se ne može porediti sa kaznom na ahiretu. I zato je ovo također utjeha poslaniku sallallahu alejhi ve selleme bila da iako vidi da neke silnike i zločince i griješnike velike kazna ne zadesi na ovom svijetu, nego na ovom svijetu u našim očima prođu nekažnjeno, trebamo znati da je Allahova pravda apsolutna, bit će uspostavljena na sudnjem danu i da niko neće nekažnjeno proći za ono što je činio, svako će za svoja djela odgovarati. I onda na kraju kella opet kella. A ne valja tako, kaže se Ebu Džehlu i svakom onom kad tako radi kao on, s jedne strane, a s druge strane i poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, neće se desiti to da će on doći i odvratiti te od namaza i svojom nogom tvoju glavu pritisnuti. To se neće, Boži poslaniče, desiti. Kella. To se neće desiti. A i ne valja to što on radi. I jedno i drugo znači kella. Lato tehu, nemoj ga poslušati. Ne slijedi ga. I ovo je jedna od velikih poruka ove kuranske sure. Nema pokornosti stvorenju u nepokornosti stvoritelju. To je jedno zlatno pravilo da čovjek, musliman, vjernik, ne treba se pokoravati, poslušati bilo koga ako je u tome nepokornost Allahu Đelešanu. To jest onaj koji nam brani da klanja, mi ga nećemo poslušati. Makar nam bio otac i majka. Nećemo ih poslušati ako nam ne dozvoljavaju ono što nam je Allah strogo naredio. Jer vidite, kroz cijelu ovu suru, pored najbitnijeg znanja o Allahu Đelešanu koje predvodi vjerovanju, jer da bismo Allah vjerovali, moramo ga spoznati, dolazi nam namaz kroz sredinu sure da neko brani vjerniku da obavi namaz i na kraju opet sure naredba. Ne slušaj vasđud, obavljaj seđud, to je sklanjaj namaz. Ne slušaj, nego klanjaj namaz. Boži poslaniče, ne možeš se ti protiv njih boriti. U Meki poslanik sa selem nije imao snage da se protiv njih bori, ali nemoj ih slušati. Ne radi ono što oni od tebe traže, nego obavljaj namaz, posvijeti se namazu. Jer u namazu je spas i ovog i budućeg svijeta. Pa čak i da oni ostanu neporaženi, čak i da vidimo da nisu kažnjeni na ovom svijetu, nama je najbitnije da mi namaz obavljamo, da smo mi vjernici. Allah će sve poravnati na sudnjem danu ako to mi ne doživimo na ovom svijetu. Ne slušaj ih i obavljaj namaz. Ne slušajte onoga ako vam zabranjuje namaz. Obavljajte namaz u njegovo vrijeme kako nam je Allah subhanahu wa ta'ala naredio. Wasjud waqtarib, obavljaj seđdu bukvalno i Allahu se, svome gospodaru se približi. Ti njih ne slušaj, ti njega ne slušaj, već molitvu obavljaj i gospodaru svome se približi. Seđdu da bi obavili, jel trebamo obaviti namaz, tako da u stvari ova seđda ukazuje na obavljanje namaza i da je namaz najveći ibadet i najbolji način da se Allahu Đelešanu približimo. A kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, čovjek je Allahu najbliži kada je u seždi, to jest u namazu je Allahu najbliži kada je na seždi, pa zato kaže mnogo dovite i činite dove na seždi. Ovaj kuranski ajet je također
u redoslijedu Kur'ana posljednja sežda tilavet. Sežda koju kada čujemo ili je proučimo, to jest ajet koji kada čujemo i proučimo, trebali bi napraviti seždu. U hanefijskom mezhebu ova sežda je vađib, jedan vid obavezi. Ostali mezhebima je ona pritvrđeni sunnet, to jest ako je čovjek ne učini, nema nikakvog grijeha. Međutim, trebamo znati da i u našem hanefijskom mezhebu razlika je između toga kad se ovaj ajet uči u namazu i mimo namaza. Ako se ovaj ajet prouči u namazu, onda trebamo učiniti seždu. Međutim, dovoljna je sežda, ona redovna koju obavimo poslije rukua, zato što je ovaj ajet posljednji u suri. Ako je ajet pred kraj suri, dovoljna nam je sežda koju obavimo u namazu. Ako se nalazi negdje u sredini suri, kao u nekim drugim surama, onda ćemo odmah poslije tog proučenog ajeta spustiti se, obaviti seždu, vratiti se i nastaviti učiti nadalje ajete. Međutim, ako ovaj ajet čujemo ili proučimo mimo namaza, i po hanefijskom mezhebu nije obaveza odmah da se učini sežda, nego se ona može odgoditi da je čovjek učini kasnije, kad bude pod abdestom, bude htio klanjati, pa čak neki učenjaci kažu cijeli život ako učini nema smetnje da je nadoknadi. A mi svakako obavljamo svoje namaze tako da ćemo je prije ili kasnije u roku od par sati sigurno tu seždu u svome namazu obaviti. Tako da nije sporno i ne treba bježati od učenja ove kuranske sure sa izlikom da ona u sebi ima seždu. Jer mnogi prvo bježe od nje zato što je malo podulja, jel, u odnosu na ove ostale kratke sure koje dolaze poslije nje, s jedne strane, s druge strane zato što u njoj ima seđda. Međutim, kažem, ako je u namazu, proučimo je, svakako ćemo obaviti seđdu. Ako je mimo namaza, nismo dužni odmah obaviti seđdu, nego se ona može obaviti i poslije, pa i sljedeći namaz kad budemo klanjali, ta seđda nam može biti s nijetom seđde i tilavet zbog ajeta kojih smo čuli i proučili. Tako da od sure, zbog tog razloga, a vidimo da je to evidentno, ne treba bježati. Poruka ove sure, velike poruke ove sure, prije svega su važnost čitanja i učenja i pisanja, stjecanja znanja, prije svega najvažnijih znanja Allaha subhanahu wa ta'ala, pa onda svakog drugog korisnog znanja i da to uvijek počinjemo spominjući Allahovo ime i da molimo gospodara da nas poduči, jer je on taj koji nas podučava. Također, ova sura nam odgovara na tri pitanja. Ko nas je stvorio, od čega smo stvoreni? Ko nas je stvorio i od čega smo stvoreni? To možemo staviti pod jedno. Zašto smo stvoreni i gdje idemo? Allah nas je stvorio i stvorio nas je od zakvačka, od hude tekućine ili materije. Onda stvorio nas je da mu budemo robovi, da budemo abd, da mu obavljamo namaz, da mu robujemo i klanjamo se. I treća stvar, gdje idemo? Inna ila rabbika ruđa. Svi će se ljudi svome gospodaru vratiti. Naš kraj, naš završetak je kod gospodara na ahiretu. Također, ova sura nas upozorava na opasnost oholosti i obijesti. Da vjernik ne smije biti obijestan, nego treba biti ponizan prema svome gospodaru. Ali obijest i oholost vodi u zabludu, vodi do najtežeg grijeha, to je odvraćanje od Allaha i Dželešanu, vjeri kao što se desilo Ebu Džehlu. I stavlja nam ova sura akcenat na namaz. Iako je prva objavljena, pogledajte, među prvim stvarima koje se vjernicima naređuju jeste namaz, namaz, namaz. Da je to najbolji ibadet i najveća blizina koju možemo postići prema svome gospodaru. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da evo iz ovih riječi koje smo čuli u ovoj kuranskoj suri uzmemo pouku ibreta, da nam budu na pameti, da budemo od onih koji čitaju, koji se trude u stjecanju znanja. I evo da napomenem da suru poslije emisije pročitamo u prijevodu, da se podsjetimo njenih poruka i da pokušamo naći imanske šarte u ovoj suri. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas poduči korisnom znanju, da ga prihvatimo, po njemu živimo i radimo. Amin. Ja rabbel alamin.